Edukacija za zdravstvene radnike o prevenciji infekcije koju izaziva humani papiloma virus, koja je održana danas u gradskoj kući, je samo početak u borbi protiv karcinoma grlića materice. Puno se priča o vakcinaciji protiv humanih papiloma virusa. Ona za sada je u našoj zemlji samo preporučena, za razliku od drugih evropskih zemalja da je obavezna. Međutim, ono na čemu ćemo insistirati, a to je da je pre svega za našu zemlju važan nacionalni program za prevenciju karcinoma grlića materice, koji je već pripremljen, ali još uvijek nije realizovan. Ove godine, 4. marta, grad Šabac je postao prvi grad u Srbiji koji je omogućio finansiranje programa primarne prevencije od humanih papiloma virusa. To je trenutak koji su mnogi mislili da je neka kruna, a zapravo je tek prvi korak, početak borbe protiv raka grlića materice. Ono što su neophodni koraci jeste sveobuhvatna edukacija. Mi smo danas prisustvovali kontinuiranoj medicinskoj edukaciji i to je samo jedan od delova edukacije koji će se sprovoditi sa jedne strane prema zdravstvenim radnicama i radnicima, sa druge strane roditelji će imati šansu da se pravovremeno informišu o svemu što je jako bitno za pitanja prevencije, kako primarne, tako i sekundarne i tercijarne vezane za ovu bolest, a tu će biti i kampanja za generalnu javnost. Mi ne smijemo da dozvolimo da se desi ono što se desilo na pilot projektu 2016. godine, kada je početo, a zatim i nedovoljno dobro sprovedeno projekat nekako te edukacije i prevencije. Tako da mi hoćemo da priđemo tom problemu sa svih strana, pa ćemo vidjeti, nadamo se, najbolje. Program imunizacije trenutno je u izradi.